Святой Пречеловеки, яко довиде добрая дела Твоя, и прославлят Отца нашего, и же есть на небесе. Света, ныне и присно, и во веки веков. Онне слави, верахие Sam živo svoj Hristu Bogu, predaj mu. Amen.
Oh.
si blagočestivija. Gospodi spasi. Blago ljubivom u pravoslavnom rodu našemu, podašt, Gospodi, dolgodenstveno i mirno je žitije, zdravije že i spasenije, na vragi že pobjedu i odoljenije, i vo vsjem blago je pospješenije, i sohranije go na mnoga ja. Gospodinu Irenaeju, Božije
sonex ora nunci idem, episcopus et in abelo tarti, de catartis apti, in epitepse, in exia suo. Seđaše tako na izvoru, beše oko šestoga časa.
Dođe žena iz Samarije da zahvati vode, reče joj Isus, daj mi da pijem. Jer učenici njegovi beku otišli u grad da kupe hrane, reče mu žena, kako ti koji si Judeja stražiš od mene Samarijanke da piješ, jer se Judejci ne druže sa Samarijanima. Odgovorio je Isus i reče, kad bi ti znala dar Boži, koji je taj koji ti govorim, daj mi da pijem, ti bi tražila od njega i dao bi ti vodu živu. Reče mu žena, gospode, ni vedra nemaš, a studenac je duboko, dakle ti onda voda živa. E da li si ti veći od oca našeg Jakova koji nam dade ovaj studenac, i on iz njega pijaše i sinovi njegovi i stoka njegova. Odgovori Isus i reče joj, svaki koji pije od ove vode opet će ožednjeti, a koji pije od vode koju ću mu ja dati neće ožednjeti do veka. Nego voda koju ću mu dati postaće u njemu izvor vode koja teče u život večni. Reče mu žena, gospode, daj mi tu vodu da ne žednim i ne dolazim ovamo da zahvatam. Reče joj Isus, idi zovi muža svoga i dođi ovamo. Odgovori žena i reče, nemam muža. Reče joj Isus, dobro kaza, nemam muža, jer si pet muževa imala i sad ako ga imaš nije ti muž, to si pravo kazala. Reče mu žena, gospode, vidim da si ti prorok. Oci naši klanjaku se Bogu na gori ovoj, a vi kažete da je u Jerusalimu mesto gde se treba klanjati. Reče joj Isus, ženo, veruj mi da dolazi čas kada se nećete klanjati ocu, ni na gori ovoj, ni u Jerusalimu. Vi se klanjate onome što ne znate, a mi se klanjamo onome što znamo, jer je spasenje od Judejaca. Ali dolazi čas i već je tu, kada će se istinski bogomoljci klanjati Otcu u duhu i istini, jer Otac traži da takvi budu oni koji mu se klanjaju. Bog je duh i koji mu se klanjaju u duhu i istini treba da se klanjaju. Reče mu žena, znam da dolazi Mesija zvani Hristos, kad on dođe, objavit će nam sve. Reče joj Isus, ja sam koji govori s tobom. I u tom dođoše učenici njegovi i začudiše se što sa ženom razgovaram. Ali nijedan ne reče šta tražiš ili što govoriš sa njom. A vidite čoveka koji mi kaza sve što sam učinila da nije on Hristos. Iziđoše dakle iz grada i pođoše njemu, a omeđu vremenom moljaku ga učenici njegovim, govoreći, ravi jedi, a on im reče, ja imam jelo da jedem za koje vi ne znate, tada učenici govorako među sobom da mu neko ne donese da jede. Isus im reče, jelo je moje da vršim volju onoga koji me je poslao, izvršim njegovo delo. Recimo
Konstantinopolskog i Vaseljenskog Artolomeja, Aleksandrijskog i cele Afrike Teodora, Antiohijskog i celog Isoka Jovana, Jerusalimskog i Svetovestini Teofila, Moskovskog i Serusi i Kirila, Rumunskog Danila, Bugarskog Neofita, Gruzijskog Iliju i Visokog preosvećenog mitropolita i arhijepiskope, Kiparskog Zostoma, Atinskog Jeronima, Polskog Savo, Albanskog Anastasija, Češkoslovačkog Rastoka i mitropolita Amfilohija i Porfirija i episkope naše Lavretija, Longina, Justina, Pakomija, Jovana, Fotija, Atanasija, Joanitija, Grigorija, Teolosija, Maksima, Sergija, Ilariona, Antonija i Kirila. Da mene Gospod Bogu zapusti sada i uvek, i uvekove vekova. Crkve naše, sestrinstvo ove svete obitelji, blagovjerni Hristos, rod naš, otac moj rasejanju, sve moje plovce, putnike, bolesnike, sužnje, izgnanike na Kosovu, Metohiji, Ukrajini, Siriji i posuda stradalnike, ktitori osnivače, svete obitelji ove i sve upokojene oce braću koji ovdje počivaju i pravoslavne svuda, i da pomene Gospod vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, sada i svakda i u vjekove vjekova.
Matrica Duha Svetog, da bude sa svima vama. Gloria,
svoje, da grešnike spasne, koji sam pravilno ja. Još veruju da je ovo samo nešto, telo tvoje, i da je ovo samo prečasna krv tvoje. Stoga da si mali pomiljene i oprosti mi grešenje moja, učinjena voljno i nevoljno, znanje i neznanje. I udostavi me, da se neosuđeno pričestim, reči svim tvojim tajnama, radi oproštaja grehova mojih za život večni. Veliki tvoje tajne za pričasnika i primi me danas, Sine Boži, jer neću tajnu tvojim neprijateljima kazati, ili će ti sebi dati kao Juda, no kao pokrijeni razvoj ispovedan te, seti da se Gospode, Carstvo. Da mi pričaš da sveti tvojim tajnama, Gospode, ne bude na sudu i osudu, nego na izvrenje i duše i tela. Amen.